Vlada Federacije Bosne i Hercegovine zatražila je od Savjeta ministara BiH da se na pola godine ukine plaćanje PDV-a za isporuke prirodnog gasa. Kako ističe premijer Federacije, cilj je ublažavanje posljedica rasta cijena ovog energenta na potrošače. Mi smo uputili gore zahtjev da se oslobode PDV-a. Znači, kao korisnici sredstava od PDV-a nama to ne predstavlja neki prihod. Možemo ga se osloboditi tako da građani Sarajeva i Visokog i neki privrednici dobiju taj bonitet. Pokušali smo dobiti mišljenje parlamentaraca iz vladajuće koalicije o ovoj inicijativi, no nezvanično su nam rekli da ne žele komentarisati dok ne bude zvanično upućena u proceduru. Opozicija jasna, subvencije bi imale veći efekat. To neće doći do parlamenta u ovom sazivu, ubijeđen sam, ali ako je vlada federacije imala namjeru da olakša ljudima u Bosni i Hercegovini, onda je mnogo lakše bilo da kažu da će oni subvencionirati taj iznos i da će platiti tih 17%. Premijer Republike Srpske tvrdi da je inicijativa dio predizborne kampanje. Republika Srpska u ovom momentu, zahvaljujući opstrukcijama iz Sarajeva, troši 10 puta manje količine tog istog plina koji koristi federacija. Oni sad kad su vidjeli da treba da naprave nešto predizborno u federalnom Sarajevu, pojavljuju se sa takvom inicijativom. Prema tome, polako, ja ću razgovarati. Predizborni trik ili ne, istina je da samo u odnosu na kraj prošle godine građani plaćaju 60% višu cijenu gasa. Iz Upravnog odbora Uprave za indirektno oporezivanje BiH kažu da nisu dobili inicijativu Vlade Federacije Bosne i Hercegovine, te da je u ovom trenutku nezahvalno govoriti o rokovima i vremenu u kome ona može biti razmatrana. Upućeni kažu da je nemoguće predviđati dalje kretanje cijena gasa, jer su cijene ovog energenta, kao i naftnih derivata, uslovljene geopolitičkom situacijom.